Velikim zasluženim aplauzom na Međunarodnom aerodromu u Sarajevo dočekani su BH zlatni matematičari. U ekipnom plasmanu Bosna i Hercegovina je zauzela 13. mjesto u konkurenciji od 108 zemalja na takmičenju u Velikoj Britaniji, što je ubjedljivo najbolji ekipni plasman u historiji internacionalne olimpijade. Osvojene su čak 3 zlatne medalje. Mnogo smo se družili, upoznavali nove ljude, ali ono što je najbitnije, radili smo zadatke i bilo nam je super, baš smo se fino proveli. Kao ekipa također uradili apsolutno sjajno, bar po meni, i zauzeli smo najbolji ikad plasman u istoriji, visoko 13. mjesto iznad država poput Japana, Vijetnama, Italije. Sav trud i rad i tekako isplatio i nadamo se da će u budućnosti biti još bolji rezultata i ovim smo dokazali da Bosna i Hercegovina može jako mnogo i da je Bosna i Hercegovina među najboljima na svijetu. Da je rezultat na takmičenju kruna dugogodišnjeg rada potvrđuju i predavači. Podrška stiže i iz resornog ministarstva. Takav plasman daje nam nadu da ćemo zaista nastaviti u budućnosti nizati ovakve pobjede i rezultate. Valja reći da mi u kantonu Sarajevo u septembru dajemo novčane nagrade u iznosu od jednogodišnje stipendije za učenike koji naprave velike plasmane. Nije jednostavno biti među ti 6 takmičara zato što je konkurencija ipak velika. Puno druge djece je imalo mogućnost isto da se kvalifikuje. Ovo je 32. put kako Bosna i Hercegovina učestvuje na internacionalnoj matematičkoj olimpijadi. Na prethodnim takmičenjima do sada niti jedan učenik nije uspio osvojiti zlatnu medalju.